Ulazak Ukrajine u NATO bio bi opasan korak koji bi primorao Moskvu da reaguje, izjavio je zamenik ministra spoljnih poslova Rusije za Sputnik Andrej Rudenko. Komentarišući izjavu ministra odbrane SAD Lloyda Austina, koji je rekao da treće zemlje nemaju pravo veta na ulazak Ukrajine u NATO, te da Vašington podržava Kijev u toj nameri, Rudenko je podsjetio da to nije prvi put da takav stav iznose predstavnici članica alijanse. Mi se ipak ne fokusiramo na zvaničan stav, nego na konkretan korak. Smatramo da bi to bio izuzetno opasan korak koji bi primorao Rusiju da reaguje na odgovarajući način, s obzirom da se tu radi o pregovorima između NATO-a i Ukrajine. Na njima je da odluče kada je i šta potrebno, ali smo ih mi upozorili da će svaki korak imati posljedice. NATO je upoznat sa našim stavom o Ukrajini, istakao je Rudenko. Na samitu NATO-a u Briselu leto 2021. lideri alijanse podržali su pravo Ukrajine i Gruzije da se pridruže ovom savezu i izjavili da je potrebno da nastave reforme, ali nisu naveli vremenski okvir mogućeg ulaska ovih zemalja u organizaciju.